Poslanici nemačkog Bundestaga iz partije Unija Sare Wagenknecht za razum i pravdu zahtevali su od nemačke vlade da objasni šokantne informacije o prisustvu nemačkih vojnika u Ukrajini, prenosi lenta.ru pozivajući se na zvanične dokumente. U pismu koje je upućeno Nemačko ministarstvo odbrane poslanici izražavaju zabrinutost zbog potencijalnog narušavanja međunarodnog prava s obzirom na to da je Ukrajina u ratu sa Rusijom. Kako ističu, prisustvo nemačkih vojnika u ratnoj zoni može otvoriti ozbiljna pitanja o mogućem uključivanju Nemačke u sukob, što bi moglo imati dalekosežne političke i pravne posljedice. Poslanici su posebno ukazali na pravnu dimenziju ovih informacija, podsjećajući na međunarodne zakone koji regulišu angažovanje vojnika u konfliktima. Oni navode da bi prisustvo nemačkih vojnika u Ukrajini moglo predstavljati kršenje međunarodnih normi koje se odnose na neutralnost i zabranu direktnog učešća zemalja u sukobima između drugih država, naročito onih koje nisu članice NATO-a. Iako je u javnosti već neko vreme bilo spekulacija o ulogama koje Nemačka može imati u Ukrajini, ovo pismo predstavlja zvaničan zahtev za razjašnjenje situacije, što je izazvalo dodatne političke tenzije u zemlji. U pismu se naglašava da Nemačka mora da preispita sve svoje aktivnosti u tom regionu i da se obezbedi da ne dođe do narušavanja međunarodnog prava. Ovaj zahtev za objašnjenje dolazi u trenutku kada Nemačka nastoji da balansira između podrške Ukrajini u okviru šire evropske i NATO politike i zabrinutosti zbog potencijalnih posljedica po nacionalnu sigurnost i međunarodne odnose. Također u pismu poslanici upozoravaju da bi svaki oblik direktnog vojnog angažovanja mogao izazvati dalju eskalaciju sukoba i pogoršati odnose sa Rusijom, što bi moglo imati negativne posljedice po stabilnost Evrope. Prisustvo nemačkih vojnika u ratnoj zoni Ukrajine otvara pitanje međunarodnog prava i granica u kojima bi Savezna Republika mogla da postane strana u sukobu, navodi se u pismu. Ovaj zahtev za objašnjenje dolazi u kontekstu sve veće zabrinutosti u Nemačkoj u vezi sa mogućim uključivanjem zemlje u direktni sukob u Ukrajini, što izaziva političke debate i kontradiktorne stavove unutar samog Bundestaga. Dok se deo političkog establishmenta zalaže za jaču podršku Ukrajinu, drugi, uključujući poslanike iz ove stranke, pozivaju na veću opreznost i uveravanja da Nemačka neće postati direktni učesnik u vojnom sukobu.